Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Inna alhamdulillahi ta'ala nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu ta'ala fa huwa al-muhtadi wa man yudlil fa ulaika hum al-khasirun wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu واشهد ان محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم اما بعد Mi smo došli do 69. ajeta kome uzvišeni Allah azza wa jalla kaže قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها قال انه يكون انها بقره صفراء فاقع لونها تسر الناظرين Rekoše, moli nam gospodara svoga da nam pojasni kakva je njena boja. To jeste boja krave koja im je naređena, znači da je zakolju. Kale innehu je kulu inneha bekartun safrau faqiu leunu hate surun nazirin. Kaže, ona je krava čisto žute boje i sviđa se onima koji je vide, koji u nju pogledaju. Oni su dalje nastavili, Beno Israil, ispitivati svoga poslanika, sallallahu alaihi wasallam, o svojstvima i osobinama krave, znači sa kojima nisu bili zaduženi. Nisu bili zaduženi tim svojstvima. Kazali smo da je prvotno ciljano da zakolju kravu i da se na takav način otkrije ubica. Ali su oni ispitivali dalje, pa im je rečeno da je to krava koja je čisto žute boje. Naravno, ova riječ safra, neka ulema tumači, kažu da bi mogla biti i crne boje. Ali ispravnije je da je to žute boje, zato što se nakon toga kaže faqi'u launuha. Ovo faqi' ne koristi se nego za žutu boju. Samo kada je žute boje, onda se koristi taj izraz. Ne koristi se za druge boje. Pa ispravno da je ona bila čisto žute, znači jarko žute boje, kao zlato, onako. Neki učinjaci kažu, to je prenosio od Vohaba ibn Munebbiha, kaže kao da sunčeve zrake izbijaju iz nje. Tako je bila žuta. Pa su kazali, kalu du lana rabbeke jubenjen lana ma hiye in al-baqara tashabaha alayna wa inna insha Allahu lamuhtadun. Kažu, dovi gospodara svoga, moli ga da nam pojasni kakva je ta krava, jer su nam krave izgledaju slično, a mi ćemo, kaže inša Allah ta'ala, biti upućeni, mi ćemo biti, znači, od onih koji će to uraditi. Pa je ovo naredno pitanje koga su postavili. Postavili su tri pitanja, ispitivali. Imam Kurtubi čas pomije, kaže, to je četvrto pitanje. Jeli, ako se podijeli jedno pitanje u dva dijela. Uglavnom, kažu, objasni nam kakva je nama, su se krave, kaže, pomiješale, sve nam isto izgledaju, pa ne možemo znati što trebamo učiniti. Kale innehu je kulu inneha bekartun zelurun natu sirun arda wala teskel harth usallametun lašijete fiha. Kalu anađite bil haq fe zebehuha oma kadu je falun. Kaže on, reče, ona je krava koja nije iscrpljena oranjem, niti natapanjem usjeva. I ne smije biti pod nekakvom mahanom, niti smije imati kakav biljeg na sebi. Kažu, sad si došao sa istinom, sad si istinu nam kazao, pa su je zaklali, jedva to učiniš. Pa su je zaklali i jedva to učiniš. Kaže Hasan al-Basri da je ova krava koju su oni zaklali da je bila divlja. Da je to bila divlja krava. A doćemo do toga kako je bila divlja. A nije, znači, kaže, opće bila krava koja je, znači, bila, jeli, tako, kod svog vlasnika i bila s ljudima. Pa zbog toga je rečeno da nije, šta, izmorena?
oranjem, niti natapanjem usjeva. U protivnom, kako kaže da krava bude, a da je ljudi ne koriste, ili tako? To je samo teret onda. Imaš, znači životinje moraš je hraniti, a ništa ne radi. Pa kažu, zato je bila divlja, zato što nije na takav način bila, jeli, izmorena. Neki učenjaci iz ovoga ajeta zaključuju da je dozvoljen selem kada su u pitanju životinje. Selem. Selem je prodaja robe prije njenog postojanja. Da prodaš robu prije čega? Nego što postoji roba. Naručiš ti sebi auto iz, ne znam, tamo, Peugeot, fabrike Mercedesa, Audija, i opišeš kakvo želiš auto i sve se opisi znaju, znači kakva je boja, koliko je konja, opisi njegovi, sav luksus koji ima u sebi, i to se stavi na papir i ti kupiš, platiš, a nema šta. Nema robe, nikto ne postoji. Željezo još uvijek u kineskim brdima gore, treba ga tek topiti. Dozvoljena ta vrsta trgovine. Jeste. Dozvoljena vrsta trgovine kada se može opisati šta se kupuje. Kada se može opisati šta se kupuje, precizno šta se okupuje, to je dozvoljeno. I to je izuzetak iz onoga pravila da ne prodaješ ono što nemaš kod sebe. Jer te Mercedes kad je prodao auto, ima li on to auto kod sebe? Nema ništa, nema ni dijela. Ima ga samo na slici. Ja tako isprim toga tamo negdje sa računara, kako treba izgledati auto, nema ništa od toga. Taj opis auta koji ti hoćeš, nema. Ali je tebi dozvoljeno da ga kupiš po opisu, to je izuzetak iz te prodaje. I razlika između prodaje, da prodaješ ono što nemaš. I selema je u tome što kada ti prodaješ nešto što nemaš, tu robu posjeduje neko drugi. Ti je prodaš na internetu i onda trčiš do radnje i uzmeš i nosiš mu u stan. Evo ti kaže. Pa si prodao šta? Tuđu robu. Nemaš te robe. Roba postoji. I u nečijem je drugom vlasništvu i ti si je prodao. To je zabranjeno. Ali vamo postoji li auto? Ne postoji nikako. To je razlika precizna između selema i prodaje onoga što čovjek šta? Ne posjeduje, iako je jedno i drugo ulazi u to da čovjek to šta? Ne. Jel ja jasno? E sad, je li dozvoljeno prodati kravu, tele, znači, po opisima? Dogovore se ljudi kako će biti, znači, opis sve te životinje i da ga proda. To je razilaženje među nama shodno ovome ajetu. Pa su to dozvolili, dozvolili to imam Malik i imam Lejs, Sad, imam Šafija i imam Rauzaj i drugi. Kažu, ako se može precizno opisati, da se zna šta će se prodati, nije problem. Kažu, poslanik je sa nekog hadisu, neka žena kaže, la tasifu al-mar'atu al-mar'ata li zawjiha hatta ka'annahu yanzuru ilayha. Neka kaže, ne opisuje žena svome mužu ženu strankinju, je li tako, kao da gleda u nju. Pa je opis stavio namjesto čega? Viđenja. Jel me pratite? Ti trebaš kada kupuješ robu da vidiš, da znaš šta kupuješ. Ali ovdje u hadisu opis stavljen namjesto čega? Namjesto gledanja u ženu koga? Koju? Stranki. Pa kažu dozvoljeno na osnovu toga. Dok imam Ebu Hanife, rahimahullah ta'ala, Seuri, Hasan ibn Salih i drugi kažu da to nije dozvoljeno. Uglavnom, o tome ćemo selemu govoriti na kraju sure kada budemo govorili o ajetu duga. Da ćemo doći do selama i tad ćemo selama nešto više govoriti biznih tja. Neće to zaboraviti. Ovi što su sad pocrnili, oni će pobijeliti. Ovi što su bijeli, ne znamo gdje ćemo biti. Uglavnom, ako nas Allah poživi, govorit ćemo o tome. Useleme, ona je zdrava, nije hroma, nema nikakvih mahana, nema pri sebi, znači, ništa što bi je činilo faličnom. Znači, treba biti zdrava.
La šijete fija, nema biljega nikakvi po sebi. Znači, ona je jedne boje, nema drugi boja. La šijete fija o šiji, o šiju seub. Arapi koriste o šiju seub kada imaš nešto izvezeno na odjeći dodatno. Pa znači, ima nešto drugo mimo originalne. Tako neće ni ova imati, znači, boju mimo originalne svoje šta? Žute boje. I vidimo da ljudi, znači, što god više traže, što god više ispituju, što god više uvjeri, da samo opterećuju, znači, sami sebe. Pa su dobili, znači, ove opise koje su dobili. Zašto? Zato što su pretjerali u cjepidlačenju i u ispitivanju, znači, svojstava i osobina te krave. Po pitanju ove krave postoje raznorazne priče. Prenose se rivajeti raznorazni, većina ti rivajeta porijeklom od Israilijata. Šta je bilo s tom kravom? Jedan od poznatih rivajeta jeste da je jedan čovjek od Benu Israila imao kravu, imao tele. Kravo tele, on je to tele uzeo i izeo ga u prirodu i pustio ga u jednu oazu. Jel tako, gdje ima trave, gdje ima vode. I ostavio ga i rekao, Allahu dragi, ovo ostanem na emanetu mome sinu, mome djetetu. Imao je malog sina. I nakon toga je umro. Kada je odrastao, majka je kazala, sine, kaže, idi, kaže, uzmi svoju kravu. Babo je svoju radio, tako i tako. Pa je otišao i dok je došao do krave, poznala ga je. Prišla mu je krava. Zato kažu da je bila divlja. Odrasla je šta? Nije odrasla u svog vlasnika, nego odrasla negdje u prirodi, je li tako? Sama. Ali ga je poznala i prišla mu, je li tako? Vidjeli ste, vi ste vidjeli, meni je neko poslao onu sliku kako je onaj bik došao kod onoga svoga vlasnika što ga je prodao da ga ubijaju dole. Ste gledali? Čovjek je odgojio bika, to je bilo neki dan, i odgojio bika i dao ga dole u Španiji, što su imali, gdje su imali, ne znam više, znači, dole, da ga ubiju, tamo sa sabljama, šta već rade. I on je došao samo onako izboden, došao kod svoga vlasnika, digao glavu, ljubi ga. I ovaj vlasnik ga je poljubio i dalje, ovi iz dalje dole sa njim, mačevima, dok ga nisu ubili. I sada taj piše, novinar kaže, čovjek je najveća, kaže, životinja što može biti. Ovaj očekuje da će ga spasti, a ovaj ga prodao, da ga ubio. Jer je dobio velike pare. A ovaj došao jadnik, jel očekuje da će biti spašen. Pa, govore kako čovjek može biti šta? Gori od životinja, lijepo. A jeste li govorili kada... Jeste li kada kazali, taj novinar koji je to napisao i drugi novinar koji pišu, o svemu i sa čemu? Kažu, ne znam, 3 dana se vrti po svim onim elektronskim medijima, se vrti slika kako su, ne znam, tamo piton progutao psa. Čovjek pustio pitona da proguta psa, da vidi kako to izgleda. Zanimljivo. Ona je tamo, ne znam, ubio mačku. Mačka ga probudila dok je spavao, grebala na vrata i on je ubije. I o tome pišu Bruj i region o tome. Kako je 4-5 onih huligana mali zavezali pse, to udarali ga dok nije... To je bilo ovdje gore, gdje je bilo, negdje na severu. Poslije. Fino. Kod nas u islamu se ne može nepravda činiti ni životinjama. Čak imamo pravilnik u Meki. U Meki imamo pravilnik koji je najžešći, da ne smiješ, kaže se, la yunfiru sayduhu. Ne smiješ rasterivati one životinje u Meki. Dođeš, znači, po drvo, ti gladan, pored tebe zec. Ti ga gledaš, on te gleda, ne smiješ dići ruke. Čak ne smiješ udati ni dlanom od dlan da pobjegne iz hlada, da bi ti se odmorio. Ne smiješ doći u hlad gdje zec boravi, ili srna, nije bitno, i udari dlanom od dlan da pobjegne da bi ti spavao. Ne smiješ ništa. Prođeš pored njega i tražiš se drugo drvo. To je njegovo. To je pravilnik nas muslimana. I to nas ne treba niko učiti. Ali nam recite, kada vi pišete tamo o tome kako je neko ubio bika, a naravno da ljudi dođu i da se tako zabavljaju, da gledaju to što se radi, jel tako, borba među životinjama, razno razno. To je sve islam zabranio.
te koride razno razne što ima. To sve to sve sunet Ebu Džehla. Islam je od toga čist kao što je Jusufova košulja čista od krvi njegove. Isto tako. Nikakve veze su tim nema islam. Ljudi se zabavljaju, gledaju kako neko ubija životinje, oni sjedi se i aplaudiraju kako ovaj ubija životinje. To treba dobro čovjek biti, jel tako? Da bi se divio tako nečemu. Međutim, dešava se i to. I to neko, ljudi smatraju civilizacijom i napretkom i tako dalje. Mi kad zakolimo životinju, a ne ubijemo je prije toga, dunjaluk se digne. I evo, zabrane su gore po Evropi, zabrane svugdje, znači to se uvodi masovno, znači kao zakon da moraš ubiti prije toga, a oni mogu izići ubijati životinje i ovi gledaju, aplaudiraju i smiju se tome i to im zabavno kako se životinja ubija. Dobro, vi koji pišete o tome kako je ubijena životinja, jeste li napisali o tome da je ovih dana na desetine djece muslimanske, da su Siriji ubijene na gdje se isprobava, znači gdje su poligon za vježbanje, isprobavanje najmoćnijeg oružja koje ima. Jeste li napisali tako jedan članak pa da se tu zaplakao, da se napisao to nije humano, to nije ljudski, to nije, bar ostavite nejač na miru, ako ne druge ljude, pod izgurom borbe protiv terorizma. Jeste li napisali to kada je bio rat u Bosni i Hercegovini, kada je bilo na drugime, jeste to napisali gore za ovaj Burmu, gdje pale muslimane, žive muslimansku djecu. Jeste tako nešto napisali kako to nije ljudski i kako čovjek može biti nečovjek? Jeste bar tako nešto napisali? Ne, nego kad neko tamo ubije bika, ubije psa, onda o tome se bruji, a vamo se zanemari, znači Benoade. To su znači kriteriji koji insanu da razum, da mu stane, ne može shvatiti, ne može razumjeti ljude koji plaću i krokodilske suze liju kada je u pitanju nekakav kućni ljubimac, a gledaju šta se radi sa muslimanskom djecom svakodnevno i niko ne digne svoj glas niti da progovori, čak što više ne smiju progovoriti. Uglavnom, ova je krava bila šta? Divlja. Pa je uzeo tu kravu i poveo je. I tako vodeći je prošao je pored Benu Israila, koji su, kada su vidjeli, kažu, to je to. Nismo je nigdje našli ovakve do sada. Pa su kazali, prodaj nam kravu. I ovaj odmah precijeni kravu. Odmah on nekakvu veliku cifru njima kaže, koju oni nisu mogli pojmiti. A kaže, i krime da je vrijedila samo 3 dinara, samo 3 zlatnika. Ništa strašno. Pa je rekao Musa, kaže, platite mu koliko traži. Koliko traži da? Pa su neki kažu da je plaćena u težini, znači koliko je bila teška, da je toliko zlato plaćena. Neki kažu 10 puta njene težine, da su morali dati u zlato. Neki kažu da je moralo da pokrije zlato cijelu njenu kožu, kolika je površina kože, da mora da pokrije, znači, zlato to, oni zlatnici, da bi je kupili. Dakle, bila skupa. Uglavnom, oni su je kupili. A kaže Meki ibn Abi Talib da je ta krava spuštena sa nebesa, da nikako nije bila na zemlji. Nego je posebno spuštena, iako te riječi trebaju dokaz. Da bi kazali da je to vanzemaljska krava. Nema dokaza to, ali tako? A dokaz, Allah zna da ne postoji, znači dokaz u vezi s tim. Kalu l'ane džite bil haq, kažu, sad si došao sa istinom. Kažu, sad si došao sa istinom. Iz toga se razumije da ono prije što si govorio da je šta? Tu, daleko je to od istine, Musa. Iako oni to nisu ciljali. Oni kada su kazali, sad si došao sa istinom, misle, sad si došao sa preciznim opisima koji su nam razbili sve nedoumice i sad ćemo mi to uraditi. Najvjerojatnije da su to ciljali. Jer da čovjek kaže poslaniku, e sad si rekao istinu, a sve ono prije, to više toga izvodi iz vjere automatski. Utjerati poslanika u lažu. Pa su oni kazali, ali ovo što su kazali, to je opet džehl. Jer dovoljno je bilo opis, zakolite kravu. Zakolite kravu su riječi kao posti 3 dana. Dođe čovjek i kaže nešto, ne kaže posti 3 dana. Dobro,
A koja tri dana da posti? Mora li biti bijela i mora li biti ponedjeljak i mora li biti to u komadu ili može biti razdvojeno? A post u ljetnim ili zimskim danima? Post, rečeno ti je post tri dana i to ti je odgovor. I to je dovoljno. A svako ispitivanje samo samog sebe opterećuješ. Da je trebalo da postiš bijele dane, kazao ti posti tri bijela dana. Da ti je trebalo da zakolješ kravu ovakvi osobina, odmah Musa rekao zakoljite kravu koja je takva, takva i takva. Nego Musa rekao zakoljite, Allah naređuje zakoljite kravu. I Musa ušutao. To je to. Završeno. I time je dovoljno pojašnjenja. Ne treba dodatno pojašnjenje. Međutim, oni su tražili, jel tako, dodatna pojašnjenja mimo onoga što je Musa ali sam spomenuo. Pa su nakon toga rekli, kažu, sad si došao sa istinom. Sad sam to opisao kako je li treba. Oma kadu je falun i kaže, jedva su to učinili. Koliko su oni rastezali, podugovlačili s tim da izvrše šta? Naredbu. Neki kažu učenjaci, oni su to rastezali da ne bi se otkrilo ko je ubica. Pa da se ne osramote. Tako. Pa su to rastezali iz tog razloga. A neki kažu zato što je puno traženo para za nju. Pa su, tako kaže Muhammed ibn Kabil Kurazi, kaže, puno je para traženo za nju, pa su rastezali, ne bi li to dobili nekako, jeli, jeftinije. Pa su to na kraju radili. Kada bi čovjek znao, imao na umu tri Allahova svojstva, ne bi se ponašao kako se ponaša. A to je svojstvo da je Allah alim, da je sveznajući, da je kadir, svemogući, da, znači, sve zna i da sve može. I da je Allah adil, da je pravedan. Ta tri svojstva, kada bi ljudi imali na umu, ta tri Allahova imena, i radili shodno njihovim značenjima, život ljudi bi se promijenio. Da je Allah alim ili alim, jedno i drugo je od lijepe Allahove imena. Kao što je kadir i kadir, jedno i drugo je lijepo Allahove imena. Znači da uzvišeni Allah zna ono što radiš i da mu to nije skriveno. I da te vidi. I da je Allah kadir ili kadir, da je spreman i moćan da te kazni za to što činiš. I da je adil, da je pravedan, da neće učiniti najbolje kao najgori. Kao nešto najgori. Znači neće poistovjetiti vjernika i nevjernika, pokornog i nepokornog, zločinca i dobročinitelja, nikad neće biti isti. Samo ta tri svojstva da čovjek ima na um, oni da su imali ta svojstva na um, oni bi se pokorili, znači, odmah dok im je naređeno da zakolju kravu. وَإِذْ قَتَلْتُمْ نَفْسًا فَدَارَتُمْ فِيهَا Potom uzvišeni Allah kaže وَإِذْ قَتَلْتُمْ نَفْسًا فَدَارَتُمْ فِيهَا وَاللَّهُ مُخْرِجُمْ مَا كُنْتُمْ تَكْتُمُونَ I kada ste jednog čovjeka ubili, pa ste se o njemu počeli prepirati. Allah je dao da izađe na vidjelo ono što ste skrivali. وَإِذْ قَتَلْتُمْ نَفْسًا I kada ste ubili osobu. Ovo i kada ste ubili čovjeka, ovo je došlo poslije čega? Po poredku, gdje je došlo? Poslije čega? Poslije čega? Poslije priče kompletne ove. Došlo je po poredku, evo, priču smo završili i sad se spominje, i kad ste ubili osobu. A zašto je priča spomenuta? Zašto je došla naredba krave? Da se otkrije ko? Ubica. Pa je ovo znači u značenju bi došlo prije čega? Prije priče, jer je to uzrokovalo cijelu priču sa kravom. I naredbu o klanju krave. I kad ste ubili osobu, to je trebalo, i kad ste ubili osobu, pa ste se počeli raspraviti, pa je uzvišeni Allah, Allah naređuje da zakoljete šta? Kravu. Tako bi taj poredak, ne, ovo je kasnije spomenuto. Došlo je ovdje kasnije spomenuto, zato što je sama ova nepokornost njihova i ovaj put i način koji su ispitivali, to je bitnije od samo onoga što se desilo.
Jedan je današnji učenjak, šejh, on je pisao nešto, govorio ovako, kuranske misle, nešto je tako govorio, pa je ovu priču došao, kaže, ovo, i kad ste ubili osobu, kaže, ovo nije ova prethodna priča, ovo je nova priča. To je svrsto šta u novu priču. Da je to sad i kad ste ubili osobu, znači pričom kave smo šta? Sad počnemo i kad ste se ubili osobu, pa ste o tome počeli raspravljati, pa Allah dao da izvije na vidjelo. Kažu, to je nova priča, to nikako je zanima se ništa je spomenuto prije toga. I ne znam da ikod mu Fesira to kazao, što on rekao. Da nekod mu Fesira došao i da rekao tako na takav način. I to je samo po sebi dovoljno belaja. Da ti dođeš danas i da shvatiš nešto što nikod mu Fesira shvatio nije, da ti shvatiš na takav način, mimo njih sviju, to si samom sebi presudio i sam sebom stavio na vrat. To se ne može nikako prihvatiti. Tako da je to razumijevanje, bar da nađeš nekoga, da kažeš, pa dobro, ima neko poznijim u Fesira, pa ima neko selefa koji je to kazao, niko, sam ti kažeš. To je, kao što jedan ima, a jednu knjigu, jedan savremeni šejh je napisao, umro je, rahimahullahu ta'ala, on je volio ovako često da dirka po Buhari, ovako naleti hadis iz Buhari, on pato sa njim pobriše i kaže to, izmišljotine i tako dalje, Allah smiluje. I tako kaže, kad spomene hadis, i on sad daje komentar na hadis, kaže, i kažu neki, pa onda daje komentar na hadis, to kad kaže i kažu neki, to je on, misli na sebe. To je, jel to neki, to nema nigdje. Komentara imamo Buhari ispred nas, ima ih štampanih, kažu, bliže 50-ak, što duži, što kraći, što... Nema nigdje u komentarima da je to neko spomenuo, ali kad kaže on, i neki kažu da je to neprihvatljivo, logički ili ovako, onako, znači misli neki, to misli na sebe, ali ne kaže, jel, ja kažem, ne kaže, neki kažu. Čovjek, braćo, mora uvijek znati, znači, da ne možeš ti doći u islamu ni sa čim novim. Ti ne možeš dunjalku otkriti. Prije tebe su ljudi bili koji su govorili o dinu, koji su govorili o vjeri. To je stvar, to je ilom koji se prenosi sa koljena na koljeno. Poslanik ga sam dostavio ashabima, ashabi tabinima, tabiti. Nekad se pamtilo, kad su ljudi bili imali jače pamćenje. Danas mi kad nemamo pamćenje, imamo knjige pa pišemo, imamo olovke i prenosi se. I, kad je pamćenje još više izblijedlo, tad smo dobili tako i ova pomagala raznorazna. I da se, ja. Pa ne možeš doći ni sa čim novim živio. Osim Allaho dragi da dođe nekakav novi propis, pitanje koje je novo nastalo, pitanje po određenoj meseli, pa ti ištihadiš, to je opet, ali opet mora biti u čemu? U okvirima onoga što su govorili naši prethodnici. Protiv, nema pitanja, a da ne može ući u okvir onoga što su govorili naši prethodnici. I da ne može se negdje sastati s tim, bar ovaj... posmatrano, jeli, sa neke sporedne tačke i tako da. Pa je ovo priča ista. Nije priča nikakva nova. To je priča, samo što je, znači, kasnije spomenuto ono što je došlo u značenju prije samog početka priče. O izkateltum nefsen, i kada ste ubili jednu osobu. Ovi ajeti, kome su objavljeni? Poslaniku Muhammed Zosan. A kome se uzvišeni Allah u njima obraća? Beno Israilu koji su to vrijeme živjeli. Kaže, kad ste ubili osobu, izvini Muhammede, sallallahu sallallahu ala rasulillah, mi nismo ubili nikoga. Ali se njima pripisuje šta? Zato što su oni to podržali. Zato što su oni to podržali. I zato što su bili narod koji su imali isto razmišljanje. Pa su, zato je njima pripisano, znači, pripisano ovo ubistvo. Iako oni to nisu učinili sa ovom. O izgateltum nefsan fedara etum fiha. Allahu mohriđum ma kuntum tektumu. Neki učenjaci kažu da je razlog zbog koga je ovaj čovjek ubijenog. Da mu je to bio amidž. I da je taj amidž njegov imao lijepu kćerku. I da je on trebao da ženi svoju kćeru. Amidžično. Trebao da ženi. A ovaj mu nije dozvolio. Pa ga je ubio. Zbog toga. Pa ga je ubio. A u drugoj se predaji kaže da je trebao da ga naslijedi. Pa mu se
oduljilo, nije više mogao čekati da Amidža preseli. On bi imetak, jel tako, da obrne nešto, da počne, a Amidža neće, jel tako, da umire. Pa je ubio ga i bacio ga ispred vrata mesčida. Kaže se da je ta džamija imala 12 vrata za svaku tu skupinu, svako to pleme, njihovo bratstvo je ulazilo i izlazilo. Pa je s jedne vrata bačen na druga vrata i kažu, onda se počelo svađati koga je ubio, ko je taj ubica, pa je onda naređeno, znači, da zakolju kravu. Naravno, i ovo se spominje u predajima od Israilijata, koji nisu potvrđeni našim šarijetom, niti su negirani. Islamski učenjaci, braćo, zabranjuju da čovjek ponižava tevrat. Uzmeš tevrat i baciš ga ovako, ili inđil, toru ili Bibliju, baciš je ovako, ili nogom šutneš, ili staneš na Bibliju nogom, a znaš da je to Biblija. Kažu je to zabranjeno. To nije dozvoljeno činiti. Zato što u Bibliji ima ostalo je nešto od onoga što nije iskrivljeno. Šta je to, mi ne znamo, ali nije definitivno sve iskrivljeno. Pa kažu, zbog te istine koja ima, to čovjek ne smije ponižavati. Ne smije ponižavati, znači ni tevrat, ni inđil. I pogledajte kako se mi odnosimo prema tevratu i inđilu. Iako znamo da su iskrivljeni, ubijeđeni smo da je to iskrivljeno. A drugi se ponose time što će izaći spaliti javno Kur'an, da ponizi Kur'an. Jer to nije paljenje Kur'ana, Kur'an je dozvoljeno spaliti. Kur'an kad bude star, da tako. Nije problematično da se Kur'an spali, uništenje starih mushafa, nije to problematično. Međutim, ti njega ne pališ iz tog razloga. Nego ti pališ, želiš poniziti, kazati to je nešto bezvrijedno i slično tome, pa ga zbog toga želiš spaliti. Pa je ubio ovoga čovjeka. Pa je naređeno da se, znači, zakolje tim povodom kravu. Wallahu muhriđu ma kuntum tektumun. Allah će na vidjelo iznijeti ono što krijete. Allah će na vidjelo iznijeti ono što krijete. Nije rečeno ma kanu jektumun, ono što su oni krili. Pa je Allah iznio na vidjelo ono što su oni krili. Ne kaže Allah će iznijeti na vidjelo ono što šta? Ko krije? Ti prisutni koji su tu, vi što krijete, kaže Allah što na vidjelo iznijeti. Kao u ome ajetu, kao da je išaret iz daleka, da će uzvišeni Allah iznijeti na vidjelo to što krijete, opise poslanika Muhammeda s.a.v. koji izdošli u Tevratu i nećete da ispomenete ljudima. Pa je priča se veže u isto vrijeme za one koji su tu radili i za one koji izdošli šta? Nakon njih. E to je ljepota kuranskog izražavanja. Allah će iznijeti na vidjelo ono što krijete. A oni su krili koga? Krili ta svojstva koja je spomenuta u Tevratu. Jel da spomeneš poslanika, svojstva koja je izošla iz Tevrata, kažeš pa to je Muhammed, to je taj poslanik koga čekam. Pa je tu, znači, indirektan išaret, jel tako? Ovaj je što je ubio, on bi, znači, i ako ubije, on ne bi mogao naslijediti svoga Amidžu, zato što ubica ne nasljeđuje. Nema razilaženja među islamskim učenjacima da ubica ne može naslijediti. Osim, kao kaže Imam Kurtubi, jedne skupine, kaže, svi su novotari koji su kazali može, koji su kazali suprotno hadisu. I u njihovim riječima nije novotar, jel tako, u akidi, u svome vjerovanju i u iskrivljavanju propisao koga se Ehlu Sunnet složio. Pa su, znači, ubica ne može naslijediti, samo se razilaze ako čovjek ubije nenamjerno. Desi se nenamjerno, nehotično ubijstvo, hoće li moći naslijediti ili neće moći naslijediti, tu je razložen među ulemom, pa ima Malik je Uzaji i Ebu Seul i Šafija po jednom mišljenju kažu, hoće naslijediti. Jer, kažu, on nije namjerno ubio, on ne ulazi u taj propis. Zašto da ne naslijedi kad on imao to namjerno učiniti? Dok kažu drugi učenjaci, poput Seurija i Ebu Hanife, Hanefijskog učenjaka i Šafija po drugom mišljenju, i to se pripisuje Tavusu i Nehaju i Šabiju i to spominju isto tako od Omer ibn Hataba i od Alije i od Zejda ibn Sabita i od drugih ashaba, da neće naslijediti kako god da desilo se. Šta je ispravno više, šta vi mislite?
lijepo. To je to što kasnije slučaje. Znači, dozvolili ste se sebi da budete sudije između ovih velikana. Tako. Znači, dozvolili sebi da budete s jedne strane mali, s druge strane buhanife, kajete, hajmo, stanite vas dvojica, ja ću vam sad presuditi, priča jedan i drugi, ja ću vam reći koji je u pravu. Tako. Hrabri ste. Ali eto. Ponekad valja biti hrabar, je li tako? Ne valja uvijek biti kukavica. Tako. Treba biti hrabar, jeste. Uglavnom, velikani se razišli u vezi s tim. Ne morate sebe stavljati u poziciju koja je jako nezgodna, a niko te ne tjera da budeš u njoj. Kaže, Allah zna najbolje što je ispravno. Allah zna najbolje što je ispravno. Kad bi gledali, a hadis preče je da ne naslijedi. Jer u hadisu se kaže ne nasljeđuje šta? Ubica. Obuhvata sve vrste ubica. Namjerno obuhvata. A ako gledamo ciljeve zbog čega je zabranjeno, jeste zato što je čovjek došao da požuri nešto što mu šta? Pripada, ali ne može čekati. Ovaj to nije uradio koji ne namjerno ubio. Da tako? Nije to nenamjerno. Pa bi u tom slučaju onda bilo preče da naslijedi. Pa je tu, znači, problem shvatanja i razumijevanja šta je ovdje ciljano hadisom pod ubicom. فَكُلْنَ ضْرِبُهُ بِبَعْضِهَا Pa smo rekli, udarite jednim njenim dijelom. كَذَلِكَ يُحْيِ اللَّهُ الْمَوْتَ وَيُرِيكُمْ آيَاتِهِ لَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ I mi rekao smo, udarite jednim njenim dijelom, tako Allah oživljava mrtve i svoje vam dokaze pokazuje da biste razumni bili. I čovjek koji je dovoljno, šejh Albani je imao jednu izreku koju je spominjao, kaže, onome ko je iskren, kaže, dovoljno mu je jedan dokaz. Jedan dokaz, dovoljno, treba mu ništa više. A kaže, onome ko je iskren, treba mu 100 dokaza. Ti mu spomeneš, ajet, rekao uzvišeni Allah, tako. Spomeneš što je zabranjeno. Zašto? Zato što uzvišeni Allah kaže, i surađivajte na dobročinstvu i bogobojaznosti, a nemojte na griješenju i neprijateljstvu. I on tebe gleda, kaže, dobro, ima šta drugo. Hoćeš bolje nešto? To je opće, pa. To je vrlina Kur'ana, to je vrlina Islama, što ima opće propise sa kojima ti možeš dokazivati sve ući. Član jedan zakona, taj zakon, komentar toga na 500 stranica. I opet ostavlja se na kraju kome? Je tako? Onome koji presuđuje, on ima pravo da rasteže to, da to oblikuje, da to, je tako, situacija, ni situacija. Islamu imaš 600 stranica Kur'ana, imaš vjerodostojnih hadisa, teško je kazati precizno koliko ih ima, nema ih sigurno puno, a neki su govorili ima i 70.000, veliko je pitanje da li ima taj broj, bojim se da je to pretjerana cifra, da se kaže da ima 70.000 vjerodostojnih hadisa, jer kod Buhari u Sahihu bez ponavljanja ima 2.513 hadisa, kako je pobroj Ibn Hadžara Skalani u Hedjusari. I da uzmete sve druge hadise koje imaju kod muslima, ponavljaju se, mnogi hadisi ponavljaju koje bilježe Buhari, uvijek kaže bilježe Buhari i muslim, pa se nekad razdvoje u sunenima, u musnedima, nećete naći nikako tu cifru, jako teško da ćete moći naći tu cifru vjerodostojnih hadisa. Ali eto, da kažem, neki ima 100.000, nije bitno. 100.000 hadisa, to vam je, to stane na 20.000 stranica, 5-6 tomova oni, debeli, velikih. I imate Kur'an i cijeli Islam, sve obuhvatio, ništa propustio ni. Vrijedi i za Bosnu, i za Ameriku, i za Južnu, i Sjevernu, i ovu, i onu, svugdje vrijedi taj pravilnik i za sve vrijedi. To je odlika Islama i zato kad se kaže taj ajet može se primijeniti na stotine, na hiljade mjesta. Tako su hadisi, tako su... Pa iskrenom, kada kažeš mu jedan, Allah rekao tako i tako, kaže, čuo sam i pokoravao se. Ali onaj neiskreni, on ne razmišlja tako. Daj ti meni dokaz da je duhan haram. Pa
Pa rekao je poslanik, nema štete ni štetenja. Pa rekao uzvišeni Allah, vala tulku bijedikom ila tehluke, nemojte sebe svojim rukama baciti u propast. Vala taktulun fusekom, nemojte sami sebe ubijati. Imamo had koji izgovori od... Imaš ti meni dokaz. Imaš ti meni dokaz da piše u jednoj hadijskoj zbirci i drina je haram. Ko bude pušio, taj će u džahennem. Ima li to ili nema? Isto to kažemo i za drogu, nema Boga. Slobodno se drogira i sve vrste droga, mi nemamo to. Ako za tebe nije i sve što opija je haram, a droga definitivno opija ljudski razum, onda slobodno ide živio i drogiraj se, jer ti hoćeš, znači, odlika Islama jeste što ima univerzalne poruke koje obuhvataju sve što se pojavi do sudnjega dana. Mi sa našim propisima, vađib, sunnet, mubah, mekruh i haram, obuhvatamo sve što se pojavi do sudnjega dana. Samo s pet riječi. Neka nam dođu sa nečim sličnim, da sa pet riječi možeš obuhvatiti sve do pojavu do sudnjega dana. Šta god hoćeš spomeni mi, i mi ti kažemo, to ulazi od vađiba do harama, između toga. Pa čovjek treba, znači, da se pokori onome što uzvišeni Allah traži od njega, taman mu to bilo i teško. Jer nije čovjek uvijek draga ta, nije draga pokornost, ne mrzi on, nego jednostavno treba dušu malo svoju da je pritisne, tako da je malo da zora, da je prisili na nešto. To nije uvijek jednostavno. Ali to je, znači, odlika tebe da možeš vladati ili sa sobom kao vjernik. Da udare ovu kravu jednim njenim dijelom, kojim dijelom ulema se razilazi, koji je to dio, da li je to jezik, da li je to ađbu zeneb, da li je to onaj dio, onaj što ostane, ona repljača, što ostane u kičmi, iz koje će biti proživljeni, da li je to kost, da li je to butina, mišljenja puno, to mi je isto kao i pitanje krave. Rasprava o tome je kao rasprava kakva je krava trebala biti. Fekul nadribuhu bi ba'diha, udarite jednim njenim dijelom, čime hoćeš. Otkini dio koji hoćeš i udari mrtvaca, jer mrtvac se neće kazati koga je ubio zato što si ga udario butinom ili ga udario rogom od krave, nego će kazati zato što je uzvišeni Allah to tako odredio, naredio, ali od nas traži samo da učinimo ono što mi možemo učiniti. Kao što je naredio, Merijem alejhis salam da je li tako? Da strese palmu. Neće ona joj ništa ni pomjeriti, neće. Ništa ni ovaj... Međutim, uradi ono što može, što je do tebe. Pa bi ustao i obavijestio ljude, znači o ubici, i ponovo se vratio mrtav. U ovom ajetu je dokaz, kažu neki učenjaci, da je šerijat ljudi prije nas naš šerijat. U ovoj priči općenito. Da li je šerijat ljudi koji je objavljen prije nas nama šerijat ili nije, o tome učenjaci imaju dva mišljenja. Imamo mišljenje većine pravnika, to je stav hanefijskih učenjaka i većine malikija i šafija. I to je mišljenje jedan rivajet od imama Ahmeda, od druga je šejhul islam ibn Tejmije, rahimehullahu ta'ala, da je to naš šerijat. Čak imam Ebul Meali al-Džuveni u svome dijelu al-Burhan kaže, to je naš, kaže imam Šafija, je to odabrao mišljenje većina šafijskih učenjaka, i kaže imam Šafija je posebno poglavlje, kaže vređano za hranu, izgradio na tom pitanju šerijat prije nas. Imate s druge strane mišljenje učenjaka šafijske pravne škole, neki učenjaka šafijske pravne škole i neke Hanbelije, i to je odabrao Ibn Džerir al-Taberi, da to nije naš šerijat. Da to nije šta? Naše je. Naravno, ono što je objavljeno narodima prije nas, to se dijeli u tri kategorije. Prva kategorija je da je to potvrđeno našim šerijatom. Objavljeno njima i potvrđeno nama. Kao? Ja, ejuhel ladine amenu, kutibe alejkom usijam, kema kutibe ale ladine min kablikom. O vjernici, propisuju vas post kao što je propisano onima prije vas. Pa je naš šerijat potvrdio njihov šerijat i kazao da je to ujedno šta. I u tome nema nikakve nestoće, je li tako? وَكَتَبْنَا عَلَيْهِمْ فِيهَا أَنَّ النَّفْسَ بِالنَّفْسِ
i propisali smo njima u njemu. Duša za dušu. Kome je njima u njemu? Njima, Benu Israilu, u njemu u kome? U Tevratu. Da ima, znači, odmazda. A uzvišen Allah kaže za nas, ja, eyyuhel ladine amenu, kutibe alejkum l-qisas. O vjernici, propisano mi odmazda. Pa nema sumnje u to. I to je jedna strana oko koje nema razilaženja među kome? Među kim? Među učenjacima. Da je to u tom slučaju šta i naš šerijat. Dobro. Imate drugu stranu gdje je naš šerijat negiro. Gdje je naš šerijat negiro. Znači, propis je bio vezan za koga? Za prijašnje narode. Kao, recimo, u vrijeme Jusufa, alejhi selam, pozdrav je bio na seždu da nekome padneš. Vohadlu lehu suđeda. Pa su mu pali na seždu. I to je bilo dozvoljena vrsta pozdrava. Pa je došao naš šerijet i stavio to van snage, kaže poslanik Salosreme, nema pravo niko da učini seždu nekome ima Allah. Da sam naredio nekome da učini seždu, narodio je tako mužu, ženi da učini svome mužu. Znači, taj propis je stavljen van čega? Van snage. I ulema je i tu složna da to nije naš šerijat. Ovdje je složen da je naš šerijat, ovdje je složen da nije naš šerijat. Problem je samo u toj trećoj skupini, a to je kada dođe propis koga naš šerijat nije potvrdio i nije ga negirao. Da. A potvrđeno je našim šerijatom šta? Jesmo iskomplikovali stvarno. A potvrđeno je našim šerijatom da je to bio njihov šerijat. Jer ako ti nemaš potvrde da je to bio njihov šerijat, kako znaš da je bio njihov šerijat? Kako ćemo mi znati da je to bio šerijat Benu Israila? Mora biti potvrđen ili Kur'anom ili vjerodostojnim šta? Hadisom. Dobro, potvrđen je Kur'anom ili vjerodostojnim hadisom da je to bio njihov šerijat. Ali našim šerijatom nije ni potvrđen, ni... Pa je samo potvrđen da je bio njihov, a da li je to sad naš šerijet? E, to je predmet razilaženja, ovo što smo spomenuli, između džumhura, između nekih šafijskih, hanbelijskih pravnika i mišljenja koje je odabrao Ibn Džerir al-Taberi, Ebu Džafar. Jel u redu? Tu je razilaženje da li je to ili nije. A ove dvije skupine, znači, kada je potvrđen i kada je negiran, tu nema razilaženja. Jel jasno? Dobro. Biti ćemo vas naredni put, pa da vidimo ili jasno. Dobro. Kaže uzvišeni Allah, Azza wa Jal, وَوَيْنُ مِنْ مُشْرِكِينَ الَّذِينَ لَا يُؤْتُونَ الزَّكَةَ. Kaže, teško se mušricima koji ne daju zekat. Teško se mušricima koji ne daju zekat. Imali su i mušrici šta? Obavezno daju zekat koji šta? Šerijat ljudi prije nas može biti, jesmo mi naveli primjer za ovaj, za ovu treću skupinu? Nismo. Dobro. Tu se učenjaci razilaze da li se to može tako tretirati ili ne može oko određenih pitanja. Ali evo primjer jedan, a to je da je Musa alejhiselam kada je došao da bude Musa, ali sam kada je došao, da ženi jednu od čerki onoga dobrog groba. A kažu da je bio Šuajb, kaže se, a teško je to dokazati. Šta je rekao? Kaže, inni uridu an unkihake ihde bneteje hatejni ala en te džureni semanije hijđeđ. Fe in tmem te ašrin fe mina indik. Kaže, ja ću tu dati jednu od ove dvije čerke za tebe, ali pod uslovom da me služiš 8 godina. Ako potpuniš 10, to je do tebe, ja neću ti tu nezgode stvarati. Ti, pa on potpunio 10, kao kaže Ibn Abbas. Kaže, poslanik nije potpunio nikad, nego bolji. I, jel, pitali su Ibnu Džubeira, kažu, Sejdenu Džubeira pitali, kažu, koji je od dva ta perioda u potpunju Musa, alaih islam? Kaže, ne znam dok ne pitam najučenijeg Araba. Pa ušao Ibn Abbas, svom učitelju. Pa, a on je bio skraćen na skripta Ibn Abbas, radi Allahu ta'ala anhu, o rahimahu. Pa je upitao, kaže, poslanik je, kaže, u potpunju, kaže, bolji
i duži period i kaže poslanik ne upotpunjava nego bolje i duže i ono što je ljepše i vrijednije i korisnije i tako da. To je, kaže, svojstvo poslanika. Dobro, on je uzeo ovdje pa je kao mehr nije dao pare, nego je bilo šta? Rad, služba. Ti sad dođeš, hoćeš da se ženiš. Kaže tebi taj budući punac, dobro, ja bi bar jedno 5000 maraka. Mehra. Dakle, ima ljudi, ovaj skoro jedan potpisao 70 kila zlata. Mehra. Ja kažem, to su potpisi onih koji je unapred zanijetio, nema od toga ništa, papir trpi. Znači, da čovjek potpiše 70 kila zlata, ovaj, ne vjerujem da je razumio šta je Efendija pitao, možda ne priča jezik, ili je svu noć nije spavao pa mu se pridrijemalo na vjenčanju. Nek razlog mora biti. 70 kila zlata potpisati svojom rukom da ćeš dati. I jedan me je nazvao od njih, tako kaže, pita šta je sad, došao Belaj, problem u braku. Dobro. Ova je ovdje Musa alejhis salam, sallallahu alejhis salam, je rekao, kaže, služit ću te 8 godina. Nema para, nego je služba. I ti kažeš, nemam ja ništa, ja 5000 maraka nemam. Ja ti mogu leti doći kad bude lijepo vrijeme, radiš ako imaš poljoprivredni nekakvi poslova, ako imaš nešto zidat, rati, ja sam zidar, nešto ću ti uraditi i da to bude šta? Mehr. Može li ne može? Neki hanbelijski učenjaci su uzeli taj ajet pa kažu ovo je dokaz da mehr ne mora biti šta? Kao što i šafijski učenjaci po pitanju tom pitanju, je li tako, pitanje Kur'ana, koliko Kur'ana znaš pa da Kur'an bude mehr, to je sve razilaženje među učenjacima. Je tako? Oni su uzeli ovaj ajet za dokaz da je to bio šerijat ljudi prije nas, a i potvrđeno je našim šerijatom. A čime je to potvrđeno? Ko će im kazati? Pa Kur'anu živi. Pa Kur'anu. Dobro. Kazali smo ajet, je tako? Ajet u suri Al-Kasas. Inni uridu en unkihke ihde pretejne hatini ala en tečune ni semanije ličeće da me služiš 8 godina. Potvrđeno je Kur'anom da je to šta? Smo se isprepadali ili šta je? Da je to šerijet ljudi prije nas. A imamo li potvrdu da je to naš šerijet ili negaciju? Nemamo. I zato je tu sad razilaženje. Ko shvati ovaj ajet na takav način, može li to biti naš šerijet ili ne može biti? E, razumijete sada gdje je razilaženje u tome, je li nešto šerijet ljudi prije nas? To neki učenja spominju tako pitanje kupanje, da je čovjek nag, Musa alejhis salam se kupao nag, kupao se, ali tako, došlo u hadisu da se kupao, Beno i Sad se kupali zajednički, onako, džematski, kolektivno, kupali se. On se kupao sam, nije tio sa njima, pa je stavio odjeću na kamen, pa je kamen pobjegao, pa je on trčao. Znači imamo potvrđeno da se je Musa alejhis salam kupao šta? Na, ko? Dobro, u našem šerijatu čovjek kad bi se kupao nag, nemamo ništa što potvrđuje, što negira, a imamo potvrđeno da to bio šerijat ljudi šta? Prije nas. Pa ne bi smetalo, znači, da se čovjek ili sve, da se čovjek kupa nag, ali tako? Iako je bilo od selefa onih, poput Abdullah ibn Kajsa ibn Musa al-Ešarija, to bideži imam ibn Nasr al-Marwazi u svome dijelu Kadru Salah. Bileži da se on kupao i kada bi se kupao, da bi se okupao, a on, znači, čuči. I navukao bi odjeću na sebe prije što se ispravi. Kaže, stid me da se ispravim, kaže, pred gospodarom, a ja bez odjeće. To je bio muškarac od Selefa. Što mislite, kakve su im žene bile? I onda to uporedite sa ljetni dani. Od sjevera do juga, tako? Ljetni dan. Dobro. Koliko ostaje? Kedalike juhi Allahu al-mauta. Tako Allah oživljava mrtve. Ovako završava ova priča. Tako Allah oživljava mrtve.
Ovo vam je poređenje u Kur'anu prisutnog s odsutnim. Ovo je poređenje prisutnog s odsutnim. Ko će im pojasniti ovo što sam ja rekao? Prisutno je da su udarili čovjeka sa jednim dijelom krave i da je on šta? Oživio. A šta je odsutno? Zapetljali smo malo. Odsutno je tako Allah oživljava mrtve. Odsutno je šta? Proživljenje na sudnjem danu. Je li to neko vidio od nas? Kako će ljudi biti proživljeni? Izlaze svi iz svojih grobova. Niko to nije vidio. Ali ti Allah pokaže čime. Ovim primjerom prisutnim da ti shvatiš kako je ovaj mrtav ovdje, nekoga udari, on je živio. Tako će Allah proživiti ostale ljude. Uzvišen je Allah kaže u Kur'anu. A وَهُوَ الَّذِي يُرْسِلُ الرِّيَاحَ بُشْرًا بَيْنَ يَدَيْ رَحْمَتِ On kaže iz svoje velike milosti šalje kao radostnu vijest oblake. حَتَّى إِذَا أَقَلَّتْ سَحَابًا ثِقَالًا سُقْنَاهُ لِبَلَدٍ مَيِّتٍ Kaže pa ti vjetrovi koje on šalje kao milost, jesmo rekli oblaci ili vjetrovi? Ne, vjetrovi. On šalje وَهُوَ الَّذِي يُرْسِلُ الرِّيَاحَ بُشْرًا بَيْنَ يَدَيْ رَحْمَتِ On šalje vjetrove i svoje velike milosti i ti vjetrovi pokrenu teške oblake. Kaže, pokrenu teške oblake i vode ih iznad mrtve zemlje. Fenzelna bihi ba, fenzelna bihi ma, feahrđna bihi min kulli thamarat. Kaže, i onda kaže, dođu ti oblaci iznad mrtve zemlje, pa se kiša spusti i kaže, onda oživi zemlja. Kaže kezalike yuhyillahu al-mauta la'allakum tadhakkarun, kaže tako će Allah oživjeti mrtve, opametite se. Pa sve primjere što uzvišeni Allah navodi u Kur'anu kako oživljuje zemlju posle njenog mrtvila, to je namijenjeno tebi ili to je objavljeno ciljem da razmisliš o proživljenju čega? Proživljenju znači da razmisliš o proživljenju čovjeka. Nije sama zemlja, to svako vidi od nas. Ali tim prisutnim želi ukazati na što? Na odsutno nešto, a to je proživljenje gdje? Sudnjem danu. To je cilj, ništa drugo. Ima hadis kod imama Ebu Dauda, taj Alisije, u njegovom ustedu, od Ebu Rezine, u Kajlija radijallahu anhu, kaže, došao sam poslaniku i rekao Allahu poslaniku, kako će to čovjek oživjeti? Kako će uzvišeni Allah oživjeti mrtve? Kaže, jesi li ikad prošao pored doline koja je mrtva, koja je suha? Jesam. Jesi, kaže, nakon toga prošao kad je sve zeleno i izaskore, jesam. Pa kaže, to ti je to. Na isti način. Ali ovaj hadis u njegovom lancu prenoslaca ima ravija koji zove Vokije ibn Hades. A njega ocjenio samo vjerodostojnim i pouzdanim ibn Hibban. A ibn Hibban, kad ocjeni raviju pouzdanim i nikoga drugi nije ocjenio, kaže za tu ocjenu ibn Hadžara Skalani da je on prihvatljiv samo ako ga još drugi ravija podupre i ima sa njim skupa da isti rivajet prenosi, u protivnom ti se rivajet odbacuju. Jer je Ibn Hibban al-Busti poznat bio da nije precizno znači ocjenjivao ravije, nego bi kazao za raviju koji je slabog pamćenja, govorio za njega da je pouzdan. Uglavnom, ovaj hadis, iako nije vjerodostojan kao hadis, značenje mu je ispravno i uzvišen je Allah tako jer oživljava zemlju posle njenog mrtvila. Pogledajte zimu, pogledajte leto. Još kod nas je to možda manje izraženo nego što je u arapskom svijetu, gdje su pustinje, gdje je pravo mrtvilo i onda nakon toga samo jeli, postane zeleno. Dobro. U ovoj priči su brojne koristi. Od tih koristi je da uzvišeni Allah je htio da obezvrijedi Boga koga su oni obožavali, ili božanstvo koga su obožavali, a to je bilo tele. Ovim načinom, znači da zakolju kravu. Isto tako da uzvišeni Allah pokaže muđizu Musa alejhi selam, a oni gledaju. Vide, znači, tu muđizu veliku i gledaju je svojim znači, očima, a neće biti nešto što je preneseno sa generacije na generaciju. Treće, da se napravi paravan između haka i batila. Da se napravi
paravani da se zna ko je ubica čovjeka. I četvrto, da ljudski razum pokori se onome što traži od njega objava. Da ne filozofira, da ne pametuje, da ne bježi od obaveze, nego da uradi ono što traži od njega objava. I brojne druge koristi koje bi se mogli izvući iz ove priče. I time smo završili priču koja se tiče krave, pa ćemo inša Allah ta'ala nastaviti našem narednom druženju. Allah ta'ala namo sallu Allahuma ala nabina Muhammed, ala alihi wa sahbihi ajma'in.